Zašto ne klanjaš? Neiskreno. Stani i zapitaj se. Zašto? Zašto ne klanjaš? Da li to negiraš Allahove blagodati prema tebi? Ili si samo zaboravio na njih? Da li to vjeruješ da Allah ne zaslužuje da mu budeš zahvalan za sve ono što ti je dao? Zamisli da te Allah zanemari kao što si ti zanemario njega. Ko će te održavati u životu? Ko će te štititi? Ko će ti dati zdravlje? Da ti bilo ko drugi da nešto manje na ovom dunjaluku, bio bi mu stalno zahvalan, osjećao bi se dužan, ali bez obzira koliko ti Allah daje, ti i dalje ignorišeš. Pa zašto ne klanjaš? Da li zato što ti namaz oduzima previše vremena? Sav sretan možeš provoditi sate gledajući filmove, slušajući muziku ili igrajući igrice, ali ne možeš svome stvoritelju dati 5 minuta pažnje. Zašto ne klanjaš? Da li te to šetan uvjerio da ne bi trebao klanjati jer imaš drugih grijeha u životu i onda se stidiš stati ispred Allaha? Da li znaš da je propustiti namaz namjerno mnogo veći grijeh? Pa zašto ne klanjaš? Da li zato što vjeruješ da je pred tobom dug život? Misliš kako si još uvijek mlad i zdrav? Počet ću klanjati sljedeće godine, počet ću klanjati sljedećeg Ramazana ili kad obavim hadž, kad se vjenčam. Koga ti zavaravaš? Naša mezarja su puna hiljada i hiljada momaka i djevojaka, tinejdžera koji su misli baš kao što i ti misliš. Inšalah, počet ću ja klanjati. Ali nažalost nisu imali vremena. Pa zašto ne klanjaš? Da li zato što će te prijatelji smijavati? Da li te zezaju? Da li te je to stid pred društvom? Ali nije te stid što zanemaruješ stvoritelja. Brate, trebao bi se osjećati blagoslovljeno jer te Allah uputio. Žaliti takve jer još nisu osjetili slast imana i namaza. Zašto ne klanjaš? Da li zato što si zanemario Allaha toliko dugo i nisi vidio i osjetio njegovu kaznu još? Da li čekaš da te bolest onesposobi ili da te pogodi teška nesreća i da se onda nađeš primoran da ga obožavaš i da mu se vratiš, ali ti i dalje ne klanjaš? Možda si izgubio nadu Allahovu milost. Možda misliš kako nema nade za tebe. Ako je ovo slučaj sa tobom, onda ti zaista ne poznaješ Allaha. Ti zaista ne poznaješ milostivog svemilosnog. Ti zaista ne poznaješ onoga koji mnogo prašta. Uzvišeni Allah ima više milosti prema tebi od tvoje majke. I zato nikada ne gubi nadu Allahovu milost. U Kur'anu Ibrahim a.s. kaže: nadu u milost gospodara svoga mogu gubiti samo oni koji su zabludjeli. Pokaj se, brate moj. Pokaj se, sestro moja. Vrati se svome gospodaru. Vrati se svome stvoritelju. I ne samo da će te Allah prihvatiti, nego će sva tvoja loša djela pretvoriti u dobra. I ne postoji ništa, ama baš ništa na ovome svijetu, ljepše od spuštanja tvoje glave na seđdu pred Allahom. I nema osjećaja koji je bolji i slađiji od osjećaja bliskosti Allahu uzvišenom. Pa koliko ćeš još čekati? Učini promjenu sada.